Allah posla svjetlo nama, ti si milost svim svjetovima, najljepši dar od Gospodara. Tvoja blagost i dobrota svako srce dotaknula. Tvoje sunnet, svjetlost vječna, što nas vodi do dženeta. Ja Resulallah, čežnja srca moga, neka na te salavat uči duša moja. Ja Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim do sudnjega dana. Nismo vidjeli lice tvoje, ali te srcem osjećamo. Svakom dovom i salatom tebi salavat šaljemo. Kad spomenemo ime tvoje, duša mirom zamiriše. Ljubav prema tebi raste, svakim dahom sve je više. Molimo Allaha milostivog da nas spoji u džennetu, da pijemo s tvoga kevsera, najljepšu vodu na svijetu. Ja Resulallah, sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Habiballah, sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.